Radna grupa koja je napravila sajt Skupštine Srbije propisala je formular za narodne poslanike u kojem nije predviđena informacija o njihovom zanimanju i stručnoj spremi. Na sajtu Skupštine Srbije objavljene su samo biografije i zanimanje predsjednice parlamenta Slavice Đukić-Dejanović i generalnog sekretara Skupštine Veljka Odalovića, ali ne i poslanika. Dnevna štampa prenosi da je Skupština uklonila sa sajta informacije o obrazovanju i osnovnom zanimanju poslanika, jer su navodno pojedini parlamentarci dostavljali lažne diplome i netačne informacije o osnovnom zanimanju i stručnoj spremi. Što se tiče tekstova koji su osvanuli u štampi da se radi o lažnim podacima koji dali poslanici, je apsolutno netačno. Znači, mi prosto nemamo niti mandat, niti nam je to relevantno da utvrđujemo ko ima koji stepen stručne spreme, jer izborni zakon je takav i stranke vode računa o tome da na liste stave ljude od onih koji su sa najnižim obrazovanjem do doktora nauka, i to je nešto što ne sme nikoga da ni favorizuje, ni da bilo kome umanji. Mediji su u februaru prošle godine objavili da poslanik grupe za Evropsku Srbiju Jon Magda, koji je bio i potpredsjednik odbora za prosvetu, suprotno tvrdnjama u svojoj biografiji nije završio fakultet. U biografiji Magde navedeno je da je diplomirao na Fakultetu za fizičku kulturu u Bukureštu, dok se u potvrdi tog fakulteta, u kojoj su pojedini mediji tada imali uvid, navodi da je sa studije izbačen 19. juna 1982. godine. Mama, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep, sad kad smo zreli greh. Ble, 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 ble. Vlada Srbije ni ove godine nema nameru da smanji broj agencija, po čemu je evropski rekorder sudeći po budžetu za 2012. ali i po ćutanju ministarstva koji imaju najviše takvih tela, srpske vlasti ne žele da ukinu ni jednu agenciju. Sagovornici Blica navode da agencije, fondovi, zavodi i direkcije najčešće služe za uhlebljenje partijskih kadrova, kao i da niko ne kontroliše koliko novca prolazi kroz njih, kao i na koji način se troši. Samo u Ministarstvu za ekonomiju i regionalni razvoj postoje 3 tela. Na spisku su Agencije za regionalni razvoj, Fond za regionalni razvoj, pa Republički zavod za regionalni razvoj. Slično je u Ministarstvu životne sredine, gde postoje Agencija za zaštitu životne sredine, Fond za zaštitu životne sredine i Zavod za zaštitu prirode Srbije. U vladi Srbije ne znaju ni koliko je ljudi zaposleno u agencijama, kao ni koliko godišnje novca odlazi na njih. Po nekim procenama na rad ovih tela za godinu dana potroši se i preko 820 miliona evra, prenosi između ostalog Blic. Ima se, može se, sve ću ti dati koliko košta, ne košta, ko ima taj plati.